izvora crni gavran sleteo, srpskoj zemlji nezvanje doleteo. Mili Bože, nisam ga ni slutio, izvor vodu moju je zamutio. Od izvora sveta suza ostala, molitva za navek mi je postala. Da se čuva, da se pamti do veka, gde je srpsko srce, srpska kolevka. Hiljade molitvi, Gospode, pravo u tvoje srce da pogode. Hiljade spaljenih domova, samo jedna je suza Kosova. Metohijom crkve su mi rušili, ali koreni su im osušili. U njemu je pesma svetlih grobova, a u pesmi srpska suza Kosova. Sa oltara tvog sam vina popio, oj Kosovo, ravno i Metohijo. Zemljo mila, bit ćeš moja do veka, ti si moj